Nakon uređenja ulica i uklanjanja rizle, javno komunalno preduzeće Đunis sredinom aprila otpočeće i sa poslovima prolećnog uređenja grada. Prema planu komunalnog preduzeća, ovi poslovi će trajati narednih 6 nedelja. Plan je da od 18. aprila narednih 6 subota iznosimo kabasto smeće i ovim putem apelujemo na građane, znači imaće svaka subota svoj raspored koje ulice su u planu, da sve ono što im je višak kabastog smeća iznesu ispred dvorišta i naši ljudi će sa kamionima, skipovima, kontejnerima i tako dalje iznositi to smeće. Druga polovina aprila i negdje do sredine maja ćemo bukvalno urediti ub što se tiče komunalnog otpada, pogotovo tog kabastog smeća, pepela i tako dalje. Tokom ovog mjeseca obavit će se i poslovi sadnje sezonskog cveća. Prioritet imaće neke nove površine koje do sada nisu zasađivane, to su nova lokacija zgrade policije koja je već završena i uređen je prostor ispred, mi ćemo ga oplemeniti sa sezonskim cvećem, kasnije ćemo krenuti u zamenu zimskog cveća sa prolećnim, ićemo to postupno, otprilike tamo gdje je malo lošije, pa ćemo neke prioritete napraviti, tako da ćemo u tim narednim danima do kraja aprila uspjeti da to sve zamenimo i da oplemenimo grad, da ga ulepšamo i nadam se da će građani biti zadovoljni. Poslovi prolećnog uređenja grada obuhvatit će i Jupske mesne zajednice. Narednim danima, tokom aprila, ćemo se dogovoriti sa predstavnicima opštine koliko će to biti ljudi angažovano preko javnih radova, pa ćemo vjerojatno i te poslove preuzeti tokom možda druga polovina mjeseca aprila i krenuti uređenja i mesnih zajednica i njihovih nekih najistorenijih, znači centara, groblja i tako dalje. Jedan od prioritetnih poslova komunalnog preduzeća u proteklom periodu bio je čišćenje i uređenje plavne reke Gračice. Tu su nam pomogli korisnici Centra za socijalni rad koji su primaoci tih nadoknada i oni su zajedno sa našim radnicima uspjeli da nekako otklonimo te nagomilane divlje deponije koje su bukvalno naružile ceo grad i samu reku. Sami građani koji žive u neposrednoj blizini te reke bukvalno ne vode računa. Dalja sudbina Gračice će ići u smeru da se sada kad je već obezbeđen prilaz i očišćeno to šiblje sa strane, da se malo profiliše, da se oni panjaju i povade. Aktivnosti javno-komunalnog preduzeća Đunis u narednom periodu bit će usmerene na čišćenju kanala i uređenju vodotokova drugog reda.